gošća UBV uživo u studiju. Sabina Ćudić, dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu, pozdrav gledateljima. Evo, vidjeli smo danas, u stvari od jučer je ova tema aktuelna. Vlada federacije nije obezbijedila novaca za nabavku vakcina. Danas nešto drugačije objašnjenje od njih. Kažu da nisu znali da trebaju uplatiti ostatak sredstava do 15. decembra, ali će pronaći rješenje. Je li to zaista istina? Je li to pravi razlog zašto se to desilo ili postoje neke skrivene namjere kada je usvajanje budžeta u pitanju? Postoje dva načina da obrazložimo šta se desilo. Jedan je da zaista nisu znali, što je zapravo pogubnije od ovog drugog, jer znala je Republika Srpska, znao je Brčko distrikt koji su izvršili uplate, a dok danas vlada federacije maše sa papirima i kaže da oni nisu znali. Šta žele tim poručiti? Ali da je neko iz Brčko konstantno zvao vijeće ministara i pitao koje su njihove obaveze, dok vlada federacije nije znala koja je obaveza u nabavci vakcine. Čitav svijet se trenutno bavi jednom ključnom stvari, a to je nabavka, distribucija vakcina i vakcinisanje njihovog stanovništva, počevši sa šta najugroženijim kategorijama, dok je vlada federacije bavila se vlastitim skandalima. Drugi način da to objasnimo jeste da su pokušali napraviti neuspjelo, nemušto i sasvim neodgovorno, pokušali napraviti taj trik da isposluju, s obzirom da nemaju većinu, parlamentarnu većinu federaciji, podršku za budžet za 2021. godinu, koji će se usvajati u hitnoj proceduri ponovo, dakle, bez javne rasprave, bez nacrta 29. decembra i moguće da je ovo bio njihov potez da prisile opoziciju da glasa za budžet koji smo tek dobili. Tako da i jedna i druga opcija dokazuju potpunu nekompetentnost, neodgovornost i u konačnici kao pečat na respiratora i nabavku neispravnih respiratora, najdirektniju igru sa ljudskim životima. Vi ste ranije zbog podizanja optužnice tražili da Novalić i Miličević podnesu ostavku. Ko bi u ovom slučaju trebao da podnese ostavku, s obzirom da su danas kolege sa nekih portala napravili analizu da je zapravo sav ovaj proces prošao kroz ministarstva, odnosno kroz ruke HDZ-a ovih ljudi. Dakle, da su oni bili ti koji su trebali uplatiti sredstva, reći koji je rok u pitanju. Ko sad treba da podnese ostavku? Da li isto ovi koji su na čelu vlade i njeni zamjenici ili ovi ljudi koji su na čelu ovih ministarstava koji su napravili propust? Pazite, znači, s kim je HDZ u koaliciji? U uskoj i, uvijek ponavljam, vrlo funkcionalnoj, vrlo po njih uspješnoj koaliciji sa SDA. Uvijek sam naglašavala, čak i kada nije bila podignuta još uvijek optužnica protiv zamjenice premijera, gospođe Miličević, ministrice financija, ne insistirala i na njenoj odgovornosti s obzirom da je u nabavci respiratora je njen potpis. Pa tako je ovdje i ključno ministarstvo financija. Ali ova vlada donosi odluke, dakle, na njenom čelu, simbolički na njenom čelu, ali i operativno je na čelu gospodin Novalić. Tako da ta ideja HDZ-ove vertikale ne može funkcionisati bez, dakle, njihovih suigrača, odnosno kapitena tog tima, gospodina Novalića. Nema sumnje da je ministarstvo zdravstva, ministar zdravstva, u parlamentu federacije praktično ne znamo kako izgleda ministar zdravstva. Ja vam odgovorno tvrdim da na posljednjih 10 sjednica taj gospodin nikada nije došao, niti ikakvu preuzeo odgovornost, odgovorio na pitanja, dao pravac djelovanja. Dobijamo potpuno, dakle, sulude informacije iz ministarstva zdravstva koje variraju odjednom da smo najbolje podnosimo pandemiju u Evropi do naša statistika je najgora. Ne uliva povjerenje i mislim da ova cjelokupna vlada mora ići. Ne bi ih dijelila stranački, već vlada kao vlada mora podnijeti ostavke protiv njihovih čelnih ljudi, vode se najozbiljniji krivični postupci. Mi ulazimo u 21. godinu. Zahtjevnije procese borbe protiv pandemije i borbe za ekonomski opstanak federacije sa ljudima koji se terete za najozbiljnija krivična djela. Kada govorimo o tom podnošenju ostavke od strane vlade, postoji li onda opcija da četvorka uđe u novu vladu, dakle da formira novu vladu, ali i to ne isključuje ponovo HDZ? Pazite, mi ćemo preuzeti odgovornost tamo bilo gdje možemo učiniti promjenu u vođenju procesa. Ono na što sam ja ukazivala kod davanja ostavke, nije neminovno bilo da dođe četvorka. Bilo je da se otvori proces deblokade, dakle, procesa u smislu da imamo dva procesa. Jedan je izborni zakon na koji se vrši pritisak usvajanje, da se i diplomatska zajednica i Brisel i Washington primoraju da daju odgovor, da ono rješenje koje nudi HDZ je neevropsko i neprihvatljivo. Dakle, konačno
da stjeramo i Brisel u kut da se opredijele koji model izbornog zakona je prihvatljiv za evropski put Bosne i Hercegovine. Odgovorno tvrdim da sasvim sigurno to nije izborni zakon koji predlaže HDZ i da se otvori mogućnost formiranja vlade koja bi imala legitimitet parlamenta, a ne ova vlada u tehničkom mandatu. Mi ne možemo ove procese voditi sa krnjom vladom. Šta će biti ako iduće godine krenu ti sudski procesi i bude uhapšen i bude zatvoren premijer Novalić i potpredsjednica vlade? Tek tada ulazimo u još veću krizu. Dakle, ako žele dobro federaciji, Bosni i Hercegovini i njenim građanima, morali bi odabrati njih naspram njihovih fotelja i povući se. Što ne znači da ne mogu njihove stranke ponovo formirati vlast sa nekim drugim ljudima. Da li bi mogla četvorka u slučaju da formira vladu sa HDZ-om, da li bi mogla se izboriti s njima protiv onog što oni traže, a to je ta izmjena izbornog zakona koja ne odgovara principima koja traže Evropska unija? Naša stranka u ovoj konstelaciji sasvim sigurno ne bi išla u koaliciju sa HDZ-om iz više razloga. Bila je mogućnost, postojala je mogućnost koju smo jasno iskomunicirali tada i SDA-u odmah nakon izbora 2018. godine na dokumentovanim, dakle, mediji su bili prisutni razgovorima između ostalog i sa liderima SDA, kada smo tražili od njih da ne budu podrška HDZ-u i SNSD-u prilikom formiranja domova naroda, kako na federalnom nivou, tako na državnom nivou, pretpostavljajući, odnosno, znali smo što su i oni tada znali, da HDZ može držati ključ blokade kako federacije, tako i Bosne i Hercegovine. Nakon tog sastanka gospodin Izetbegović izašao i rekao da su stub stabilnosti i osovina napretka Bosne i Hercegovine SDA i HDZ zajedno. I onda su glasovima SDA i u Državni dom naroda SNSD je dobio većinu i HDZ je dobio prevagu u Federalnom domu naroda kako bi mogli vršiti ovu blokadu. Tako da ruke su sada SDA usvezane, ali ne zato što nisu znali šta ih čeka, već su željeli ovaj izgovor da im ruke budu usvezane. Ja se nadam da ćemo 2022. ne samo da se nadam, mislim da je nada posljednje utočište, radimo na tome da 2022. te poluge ucjena HDZ-u budu oduzete i da možemo imati, dakle, progresivne snage, između ostalog naravno i progresivne snage koje dolaze iz reda hrvatskog naroda, kako bismo bez ucjena HDZ-a odblokirali evropski put i euroatlantske integracije Bosne i Hercegovine. Mislim da je u ovoj konstelaciji tu odgovornost mora preuzeti SDA za odabir HDZ-a i SNSD-a kao primarni partnera. Prije dva, odnosno tri dana održana je konferencija u povodu godišnjice, 25. godišnjice od potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma i vi ste između ostalo govorili na toj konferenciji i tu smo negdje čuli različita mišljenja od govornika koji su prisustvovali na toj online konferenciji. Jedno su bili za izborni zakon koji će podrazumijevati i dalje samo tri konstitutivna naroda i legitimno predstavljanje naroda, kako to zove Dragan Čović, dok je drugi dio govornika se zalagao za taj građanski koncept. Koji je izgledniji, koji je vjerovatniji s obzirom kada vidimo i poruke koje dolaze iz Amerike i od nove američke administracije? Bosni i Hercegovini se pruža historijska, rekla bih, mogućnost sa administracijom američkom koja poznaje Balkan, poznaje koji su izazovi i proaktivno planira djelovati na Balkanu. U kombinaciji sa Briselom nama treba nekoliko stvari. Treba nam odlučno ne svim onim rješenjima koja ne pripadaju Evropi, a to je i HDZ-ov izborni zakon koji, između ostalog, nameće i članica Evropske unije Hrvatska. O tome sam govorila, da nam je potrebno da se opredijeli Brisel protiv rješenja koja ne pripadaju Evropi niti 21. vijeku. Ne postoji legitimno predstavljanje naroda, niti nelegitimno predstavljanje naroda. Ali kada posmatramo Brisel i te poruke koje dolaze iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, što je veća vjerovatnoća da će poslušati članicu Evropske unije koja se zalaže za te promjene izbornog zakona ili glasove drugih naroda nikada i građana Bosne i Hercegovine? Nikada se Brisel nije opredijelio za hrvatski model. Istini za volju, o tome sam i govorila, nije i rekao da ne može taj model proći u Evropi, ali je činjenica da Hrvatska za sada nema podršku Brisela za izborni zakon koji zagovaraju. To odgovorno tvrdim, čak nema i podršku EPP-ovih članica, odnosno njihovih prirodnih partnera u Evropskom parlamentu. Dakle, Evropa je svjesna, prepušta to Bosni i Hercegovini i mislim da se mora aktivnije angažovati uz podršku Vašingtona, možemo dobiti odlučenije odgovore. To nije neminovno potpuno građanski koncept Bosne i Hercegovine. Mi ne biramo između ta dva koncepta. Mi biramo, dakle, deetnifikaciju političkog
procesa. A to znači postepeno ukidanje, odnosno postepeno omekšavanje rigidnih etničkih podjela i u političkom procesu, što je između ostalog izborni zakon. Imamo historijske izbore u nedelju u Mostaru. Nadam se da će progresivne snage dobiti neophodni broj glasova da budu ključni igrači u donošenju odluka za taj grad i da onda ulazimo spremni u 2022. zajedno sa podrškom evropskih i američkih partnera u jednu sveobuhvatniju reformu bosansko-hercegovačkog sistema. Ali isto sam tako rekla na toj konferenciji da ne možemo očekivati od ovih političkih elita da nas vode na evropskom putu zato što bi reforma pravosuđa, suštinska reforma pravosuđa koja će, nadam se, početi sa ostavkom gospodina Tegeltija i depolitizacija pravosuđa značila da je većina političkih lidera u Bosni i Hercegovini zaista završi u zatvor. Očekivati od tih ljudi da sijeku grane na kojima sjede i grane pravosuđa i koruptivnih procesa i političkih mahinacija i ucjena je, ja mislim, potpuno iluzorno i neopravdano. Jednostavno trebamo nove političke snage i nove političke većine. Je li taj strah od odgovornosti i strah od zatvora zapravo i razlog zašto pojedini političari iz Bosne i Hercegovine opstruišu to približavanje Evropskoj uniji? Pa pazite, interesantno je recimo da se situacija u pravosuđu tretira kao bošnjačko naspram srpskog pitanja, dakle srpski predsjednik VSTV-a naspram probosanskih snaga. Sjetimo se prve noći afera potkivanje, kada je gospodin Tegeltija sazvao hitnu sjednicu VSTV-a. Dobio je jednoglasnu podršku svih članova VSTV-a za ono što radi. Hoću da kažem, interesne sfere u bosansko-hercegovačkom pravosuđu ne priznaju etničke podjele. Oni jako dobro sarađuju. U federalnom parlamentu u kom sam ja, dakle, jednoglasno HDZ i SDA usvajaju izvještaje i financijske planove etnički podijeljenih javnih preduzeća. Ista je situacija u državnom parlamentu. Najsmješnije je kada iz Brisela čujemo da političke elite u Bosni i Hercegovini trebaju više sarađivati. One jako dobro sarađuju na štetu građana u vlastitu njihovu ličnu korist. Moramo deetnifikovati taj proces i okrenuti se nekom 21. vijeku u smislu političkih procesa. Jako sam optimistična za 2022. godinu. Interesantno je bilo da je i nominarka Kristijana Amanpour, koju svi građani Bosne i Hercegovine jako dobro poznaju po njenom aktivnom angažmanu i borbi za Bosnu i Hercegovinu, je poručila na toj konferenciji da je ohrabrena rezultatima lokalnih izbora u Sarajevu i da se nada da su početak trenda. Ipak, prijatelji Bosne i Hercegovine promatraju izborne procese i nadaju se ozbiljnim promjenama. Mi moramo biti kredibilni partneri s druge strane. To je ogromna odgovornost i za nas iz opozicije, ne amnestira nas od odgovornosti, da budemo ti partneri koji će voditi te evropske procese. Kako je moguće promijeniti ustav, napraviti te određene izmjene? Kako će opravdati ovi koji godinama pokušavaju to da spriječe, kako će opravdati to kod javnosti i koje su to promjene koje mogu da se desi, a da ne budu tako nagle, da ih je lakše na posljedku opravdati? To je odlično pitanje, kako ste rekli, da ne budu nagle. Baš na toj konferenciji sa autorima našeg ustava, ljudi koji su bili pregovarači, na panelu sa gospodinom Ischingerom, koji je bio njemački pregovarač u Daytonu, Jim O'Brien, koji je jedan od autora našeg ustava. Dakle, razgovarali smo o intervencijama ustav koje neće zahtijevati, odnosno neće se oslanjati na političku volju ovih lidera o kojima sam govorila, ovih koji, dakle, nemaju političku volju, odnosno nemaju vlastiti interes da mijenjaju proces na bolje, kako ih izbjeći u tom procesu. Mi možemo sa fokusiranom, dakle, podrškom iz svijeta, prije svega depolitizirati pravosuđe, možemo na lokalnom nivou, odnosno na regionalnom nivou, na recimo nivou kantona, na nivou gradova, rješenje koje je zagovarala naša stranka, direktni izbor gradonačelnika ili gradonačelnice u Sarajevu i Mostaru, koji bi postepeno deetnificirao taj izbor. Vi znate da sada imamo rigidnu zastupljenost naroda, etničkih predstavnika, recimo i u Gradskom vijeću Sarajeva, za garantovane pozicije za Srbe, Hrvate i Bošnjake. Ako kažemo ne moramo imati taj maksimalan broj, možemo imati recimo minimalan broj zastupnika koji imaju pravo veta, ali isključivo po strogo definisanim pitanjima vitalnog interesa. To su načini da ograničite
etnooligarhije, jeli, u njihovoj kontroli čitavog političkog procesa. Tako da ja vjerujem da možemo stvoriti oaze pozitivne oaze u Bosni i Hercegovini. To može biti kanton Sarajevo, to 22. može biti federacija i učiniti da svaki građanin Mostara, Sarajeva, Ljubuškog, Višegrada, kada dođu u kanton Sarajevo, da kažu ovo mjesto je zaista drugačije i nadam se u federaciji 22. E sada, s jedne strane smo čuli te pozitivne riječi koje dolaze iz Amerike, nešto pozitivno bi trebalo da se počne dešavati u Bosni i Hercegovini, onda dođe gospodin Lavrov iz Rusije, dakle da su vjerovatno negdje ozbiljno shvatili te poruke koje dolaze iz Amerike i da bi Rusija mogla da izgubi svoj utjecaj ne samo na području Bosne i Hercegovine, nego na području kompletnog zapadnog Balkana. Kako ste vi vidjeli ovaj potez, ova dva člana predsjedništva, što su odbili da se sretnu s njim i koja je namjera Rusije sada šaljući ministra vanjskih poslova u našu zemlju? Borba protiv negativnog ruskog utjecaja na Balkanu, uspješni rezultati te borbe nisu nemogući. Vidimo što se desilo u Crnoj Gori svojevremeno kada su se miješali izborni proces u Crnoj Gori. Crna Gora je svejedno postala članica NATO-a, jedna je od zemalja koja, rekla bih, najuspješnije ispunjava svoje uslove za EU integracije. Tako da i mala zemlja poput Crne Gore mudrom politikom može izbjeći taj ruski utjecaj, ali to zahtjeva mudro pozicioniranje. Ja lično nisam veliki fan dramatičnih diplomatskih poteza koji nemaju jasnu stratešku viziju i interes države. Ovdje kažem, podržavam apsolutno i legitiman diplomatski alat ne sastati se sa šefom diplomatije Rusije, ali istovremeno onda imate šeficu diplomatije Bosne i Hercegovine koja se sastane sa istim tim čovjekom. Imate dvije osobe iz iste stranke. To bi bilo kada bi se sa Lavrovom ja danas sastala, Predrag Kojević odbio da se sastane. Mi dolazimo iz iste stranke i praktikujemo potpuno različite politike na različitim nivoima. S druge strane, politički lider i treći član predsjedništva se sastaje sa istom tom osobom. Dakle, ta poruka nije historijsko ne Rusiji, ta poruka je u stvari poruka dezorijentisanih političkih lidera koji favorizuju jeftine političke poene u kratkom vremenskom roku, a ne strateško djelovanje. Ako će to ne, koje podržavam, dakle sastanku sa Lavrovom, rezultirati zaista nekim strateškim pozicioniranjem Bosne i Hercegovine ka Briselu, ka Vašingtonu, ja to podržavam. Tu strategiju, nažalost, ne vidim. Vidim da se dva dana raspravljamo o porijeklu ikone ukrajinske. S druge strane, isti ti ljudi koji zahtijevaju da neko za to bude uhapšen, poput gospodina Komšića, ne oglašavaju se da neko treba biti uhapšen u vezi respiratora, krivičnih procesa itd. Bojim se da smo jako brzi na dramatičnim, popularnim, populističkim potezima koji u konačnici ne donose suštinska rješenja za građane Bosne i Hercegovine. Može li to ne imati posljedice? Može li izazvati posljedice po građane Bosne i Hercegovine? Vidjeli smo ovo sa isporukom gaza. Jučer, mada su iz Gazproma rekli da je u pitanju tehnička greška, ali drugi analitičari kažu da baš se to Rusima i ne može tek tako desiti, da je tek neka poruka što se desi kada je jednoj tako velikoj sili ovako jedna mala zemlja kaže ne. Samo ću vam ovo reći. Imate situaciju da su, kako ga vole nazvati historijsko njet, rekli dva člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, da isto to ne izgovara Angela Merkel jer misli da ne može priuštiti da pokida veze sa Rusijom jer zna koliko su energetski ovisni u istoj toj Rusiji i daleko mudrije igra tu igru. Sastaje se sa Putinom i u devetosatnim raspravama dobije ono što je jako dobro za građane Njemačke. To je ono što bih voljela da vidim na Balkanu. Dakle, možda ćemo mi biti jako ponosni na našu državu što smo se na moment usprotivili moćnoj Rusiji, ali s druge strane, ako to nema jasan interes za građane, onda je to jedna isprazna, lažna partija šaha, rekla bih. Tako da ne tvrdim da nemamo potencijala za, kao što sam sama na početku rekla, mislim da je tu partiju, neke su zemlje u regionu, već mislim, povlačile tu vrstu poteza, ali sudeći po ovom što sam vidjela od naših članova predsjedništva do sada, ja ne vidim kako tu igru na međunarodnom planu dobro igraju i mislim da nam je diplomatija u vjerovatno najvećoj krizi od Daytona pa na ovamo. Može li to njihovo ne biti opravdanje zato što je Lavrov o Bosni i Hercegovini, o pitanjima, unutrašnjim pitanjima o Bosni i Hercegovini razgovarao, čini mi se, više u Srbiji i u Hrvatskoj, već u našoj zemlji?
Apsolutno. Znači, ja nemam sumnje i to zagovaram na panelima širom svijeta da je ruski uticaj u Bosni i Hercegovini itekako potencijalno opasan. Dakle, tu nema sumnje. Miješali su se izborni proces u Makedoniji, miješali su se izborni proces u Crnoj Gori, miješali su se izborni proces Amerike. Ne budimo naivni. Ako imaju potencijal da se miješaju izborni predsjedničke procese u Americi, naravno da su njihove ambicije i na Balkanu potencijalno jako opasne. Ali, ponavljam, znači, to mora biti koordinisano, mora biti svrsishodno, mora biti strateški planirano sa jasnim ciljem. Ako mi je nama cilj samo reći nećemo se sastati dok će se druge diplomate sastati, recimo, meni je fascinantna poruka gospođe Turković koja se sastala i koja kaže očekujemo od Rusije nastavak uspješne saradnje i podršku Rusije u euroatlantskim integracijama. Pa kako šefica diplomatije Bosne i Hercegovine očekuje podršku Rusije u pristupanju NATO-u, mislim u Evropskoj uniji, a kamoli NATO-u. Tako da nejasne su poruke i građanima koje smo dobili. Da ne govorimo da zaista zavisimo u mnogo čemu energetski kao i ostatak Europe. Imamo li alternative? Kome se okrećemo? Da li je Turska ta alternativa? Koje su alternative dakle, i koji su to centri moći kojima gravitiramo? To su neka pitanja na koje bi naša diplomatija morala imati odgovora, a meni djeluju jako dezorijentisano i nestrateški. Jesu li se malo ohrabrili s obzirom na ove američke poruke i dolaskom Bajdena, vidjeti da se nešto mijenja ovdje, da li im je to stvorilo taj osjećaj hrabrosti i da Velikoj Rusiji kažu ne? Pa pazite, Washington ne kaže Velikoj Rusiji ne. Washington ne kaže Kini ne. Mislim, to su igre koje se, to su vrlo dinamični odnosi koji paralelno i jako dobro sarađuju, jedni drugima istovremeno uvode sankcije, ali svi ti potezi iza sebe imaju snagu da se taj potez provede do kraja. Ako ću ja jednim diplomatskim ne ugroziti, recimo, građane Bosne i Hercegovine, dotok plina, onda moram imati alternativu dobro. Ako neće to biti Rusija, šta nam je alternativa? Tu vrstu rasprava, bojim se da se ne dešavaju niti u Ministarstvu vanjskih poslova, niti predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Ja ću vas podsjetiti da i plan reformi Bosne i Hercegovine koji se tretira kao ANP je povlačen sa dnevnog reda predsjedništva zbog nedostatka informacija od nadležnih državnih ministarstava. Dakle, proces koji smatramo prioritetnim za Bosnu i Hercegovinu pada na izvještajima ministarstava koja ga nedostavljaju. Dok se s druge strane, hvalimo da smo itekako na to putu. To su stvari koje, mislim da su amaterske, mislim da su neozbiljne i neodgovorne i da ne priliče, odnosno da zaista građani Bosne i Hercegovine zaslužuju bolje. Sada ćemo malo o kantonu Sarajevu. Danas je bila hitna sjednica Skupštine kantona Sarajevo. Usvojeni su novi zaključci, odnosno rasformirano jedno ministarstvo podijeljeno na dva. Dva su spojena u jedno. Vidjeli smo, to su, ajmo reći, negdje prvi konkretni potezi nove vlade koja je drugi put u ovom mandatu od 4 godine u kantonu Sarajevo. Naša stranka će ponovo imati premijera, to je gospodin Edin Forto. Jeste li vi zadovoljni dosadašnjom saradnjom unutar četvorke i dobijenim pozicijama, odnosno raspodijeljenim resorima unutar same četvorke? Pazite, četvorka je, odnosno tadašnja šestorka, formirala vlast u rekordnom roku nakon izbora 2018. godine. Zapravo je to prvi put da je budžet usvojen na vrijeme, odnosno u zakonskom roku, odnosno u godini, prethodnoj godini od one godine za koju se budžet usvaja. Srušeni su na jedan vrlo specifičan način. Čini se da se žurilo SDA u DF-u i SBB-u da formiraju novu vladu, da bi se kasnije utrkivali da napuste te pozicije i da daju ostavke i premijer i predsjedavajući Skupštine. Mi smo sada u jednom procesu koji je izuzetno zahtjevan i zahtjeva preciznost, odgovornost, a to je vođenje kantona u 21. godini kada se suočavamo sa vjerovatno u protekle dvije decenije neviđenom ekonomskom i zdravstvenom krizom. Iz tog razloga mislim da ono što je najodgovornije što može uraditi četvorka jeste staviti po strani vlastita ega, stranačka ega, stranačke interese i fokusirati se na singularan problem sa kojim se susreće ne samo naravno kanton Sarajevo, već čitava planeta.
Tu mislim da trebaju upravo onu vrstu razmišljanja koju su demonstrirali 2018. a to je da nije primarno pitanje koja je stranka dobila šta. Tako da ja mislim da bi čak bilo vulgarno razgovarati koliko sam ja zadovoljna onim što je dobila naša stranka. I kao građanka ovog kantona, kao mama petogodišnjaka očekujem brze procese, očekujem odgovorno i odlučno okretanje ka reformama, manje ka strankama i samima sebi, a više ka građanima. I mislim, potpuno sam uvjerena da gospodin Forte sa jednom specifičnom, ne mačo i ne bahatom politikom kakvu vodi, mislim, jednim potpuno evropskim pristupom vođenja procesa je neupitno prava osoba za to. Kako komentarišete te navode koje dolaze uglavnom iz SDA koji kažu da ne biste osvojili ovoliko glasova, da nije bilo naroda i pravde? Da su oni ti koji su lideri četvorke, koji su povukli i našu stranku i SDP i da ste negdje pustili da se utopite ponovo u toj desnici. Pazite, mi možemo, postoje dva načina na koje naša stranka mogla strateški izaći na ove izbore ili neke naredne izbore, a to je izaći samostalno i sasvim sigurno biti ono u čemu je naša stranka dokazana dobra, jedna glasna opozicija, mi smo ti koji ukazuju na nezakonite procese, zapravo evo, dokazuje i državni i federalni parlament da predlažemo više zakonskih rješenja nego same vlade i tako dalje. S druge strane, ozbiljnost situacije sa kojom se susreće Bosna i Hercegovina zahtijeva da zaista tu svoju ulogu stavimo po strani i preuzmemo odgovornost. Mi smo dakle mogli izaći samostalno i vjerovatno nastaviti biti opozicija. Ovo je situacija u kojoj smo se strateški opredijelili da imamo opštinu centar, da imamo premijera kantona Sarajevo, da ćemo imati naravno zamjenike gradonačelnika na nivou grada kako bismo doveli i kanton i državu u poziciju da 2022. napravimo oštri zaokret. Tako da, što se mene tiče kao jednog od tvoraca te strategije, ja sam zadovoljna kako ta strategija funkcioniše. Da li bi naša stranka možda bila u ugodnijoj poziciji da nije dio četvorke? Sasvim sigurno, ali bi bila stranka i neodgovornija i neozbiljnija da nije preuzela jednu od liderskih pozicija u tim procesima. I podsjetit ću vas da smo mi inicirali formiranje i BH bloka i bili smo začetnici okupljanja šestorke. Je li tačno da ste vi bili protiv ove koalicije sa Dinom Konakovićem, sa njegovom strankom? Ne. Ja sam predsjednica glavnog odbora. Da sam ja bila protiv te koalicije vjerovatno ne bi ni bilo. Ali jesam za pozicioniranje naše stranke unutar te koalicije i mi uvijek imamo tu vrstu rasprava unutar stranke, dakle kako ćemo dati jedinstven pečat naše stranke procesima koji se dešavaju. I kada ste me malo prije pitali da li bi četvorka trebala formirati vlast na nivou federacije, mene vlast tamo gdje naša stranka ne može suštinski doprinijeti suštinskom promjenom tim procesima ne interesuje. Ne interesuje me ono što mnoge stranke u stvari polete da urade, da dobiju jedno ministarstvo, da dobiju neka javna preduzeća, čisto kako bi se tu spasili u vlasti. Mene lično vlast ne interesuje ukoliko nije poligon za ozbiljne promjene. I zato me interesuje i odnosu prema NIP-u, i odnosu prema SDP-u unutar BH bloka i bilo koje buduće koalicije, da uvijek ta koalicija ima pečat procesa i čistoću naše stranke. Jeste li imalo na oprezu s obzirom da ste u koaliciji s ljudima koji su bili godinama u SDA-u, više nisu? Ja jesam i mislim da postoji razlog zašto su neki ljudi bili u nekim strankama. Postoji razlog, postoji naravno i različita ideologija. Ja sam i tekako oprezna, nevezano za stranačku bivšu pripadnost, isto sam tako oprezna da postoje ozbiljne ideološke razlike unutar četvorke, na kraju krajeva kao što su bile i unutar šestorke. Ono na što jesam ponosna jeste da kriza s kojom se susreće Bosna i Hercegovina zahtijeva pronalazak zajedničkog, a manje naglasak na razlikama. I ja sam uvijek prva koja će priznati koje razlike postoje između nas i drugih stranaka, niti to postoji razlog zašto smo uopšte mi različite stranke. Tako da, to je pitanje svih pitanja. Kako pronaći balans između aktivnog, čestitog, odgovornog učešća u nekoj koaliciji, pritom zaštititi vlastitu stranku od metoda koje možda ili ideologija koje druge stranke praktikuju i istovremeno procesima
doprinijeti na način na koji to vaša i stranka i ideologija zagovaraju. Tako da pronaći taj balans nije lako. Ja ću, mislim, prva sam koja to priznaje, ali mislim da je to pitanje svakodnevnog pronalaska rješenja, navigiranja, tvrdoglavog vraćanja za pregovarački sto i ponosna sam na način na koji je to Edin Forto radi u kantonu i često ja lično učim od njega. Ja sam možda rekla bih nekada možda i tvrdoglavija i manje spremna na kompromis i sklonija nekako u viđanju više razlika nego sličnosti, ali mislim da nam takvih ljudi više treba. U Bosni i Hercegovini je nas glasnih i onih koji možda čvrsto udaraju šakom od sto, možda čak i previše, a deficit ljudi koji stavljaju nekako svoj ego i stranački interes iza šireg strateškog interesa. Jesu li vam stranci pomogli da dođete na vlast? SDA i to navodi kao jedan od razloga zašto ste vi na vlast. A što nam ne pomognu u federaciji i državi? Pazite, to je naravno besmislena teza zato što brojevi su takvi. Izbori znači kreiraju većine, ne kreiraju ih stranci. Iz tog razloga ono što mislim da je SDA najbolnije jeste što se pokazalo da je zapravo moguće sarađivati ako se nađe zajednički jezik. Ali ne jezik na način na koji ga oni nalaze sa SNSD-om i HDZ-om. To je stalni paradoks. Pazite, mene stalno SDA optužuje za saradnju, odnosno optužuje i mene lično u federalnom parlamentu, ali i čitavu stranku za saradnju sa HDZ-om i SNSD-om. Što je potpuno i besmisao. Naša stranka nikada nije bila u koaliciji niti sa HDZ-om, niti sa SNSD-om. Nemamo gotovo nikakve kontakte sa njihovim članstvom, dok ista ta SDA u koaliciji sa njima i prikazuje se da je na braniku Bošnjaka i bošnjačkog naroda i bošnjačkog interesa, pri čemu zajedno sa HDZ-om ruši aluminij, dakle jedni drugima usvajaju jednoglasno izvještaje BH Telekoma, HT Eroneta, svi rudnika. Dakle, fascinantan je nivo saradnje. Ja uvijek kažem, sjednice parlamenta su otvorene i voljela bih da ih građani prate i da ih TV prenosi bez obzira na bezbroj inicijativa koje je naša stranka uložila da se prenose sjednice federalnog parlamenta, jer mislim da bi građanima puno jasnije bilo kako funkcionišu koalicije na federalnom nivou kada bi imali uvid u rad federalnog parlamenta, protiv čega se, evo, vrlo interesantno zdušno bore SDA i HDZ da bude javni prenos. Hvala vam puno. Hvala vama.